dragi gosti, dobrodošli na današnju panel diskusiju. U osobno ime, u ime Europskog doma Vukovar i u ime svih sudionika koji su pripremili ovu panel diskusiju, želim vas pozdraviti. Također želim pozdraviti naše goste, uvodničare u ovu panel diskusiju. To je profesorica doktorica znanosti Anita Frajman, zatim profesorica doktorica znanosti Lana Majer koja će biti moderatorica i također predstavnice škole ambasadora EU parlamenta Vukovarske gimnazije Ninu i Martinu. Pa evo, molit ću vas jedan pjesak za početak, malo da. Ova panel diskusija pod nazivom Ovaj put glasan organizira se u okviru dana otvorenih vrata udruga. Ono što bismo željeli je u stvari imati jednu tradiciju, tradiciju da vi mladi imate mogućnost iskazivanja svoga mišljenja, a to je svakako moguće upravo i kroz izlaske na izbore. Izbori koji nam dolaze su izbori za EU parlament i neki od vas već će ove godine imati mogućnost sudjelovati u tome. No, prije nego li krenemo s našom diskusijom, ja bih svakako zamolila i kolegicu Eleonoru Đekić da u ime domaćina Gradske knjižnice Vukovar i ovog prostora spajalice pozdravi nas sve skupa. Ja ću to proći. Mi se neće biti vrlo kratka. Ja vas pozdravljam u ime domaćina, odnosno ovog prostora i zahvaljujem Europskom domu što je opet izabrao ovaj prostor odjel za mlade spajalice za ovakvu jednu vrlo bitnu stvar. Jer i sami znamo da tim izlaskom na izbore pružaju se mnogi benefiti unutar jedne države, ali naravno na europskoj sceni može se dati važan doprinos očuvanju i učušćivanju razvitku raznih vrijednosti koje kasnije mogu nas, kao kažem, naše vrijednosti mogu iskazati se kod svih europskih građana. Ništa, uživajte i dobrodošli. I nadam se da ćete imati jednu kvalitetnu panel diskusiju. Hvala. Zahvaljujemo i kolegici Eleonori. Ono što bih ja još evo rekla je, uvijek su, pozdravljamo svakako uz vas učenike i vaše nastavnike koji se doista vrijedno trude dovesti vas, poticati i motivirati kako bismo u stvari svi zajedno izgrađivali bolje i kvalitetnije društvo u našoj lokalnoj zajednici. Ja neću više govoriti, ja bih sada zamolila kolegicu Lanu Majer da krene s moderacijom. Pa hvala. Dobar dan i dobrodošli. Drago mi da ste se odazvali po velikom broju i ne samo da ćete slušati, nego i diskutirati s nama. Dobrodošle naše panelistice, hvala vam što ste se odazvale i evo, vrlo me zanima o čemu ćemo mi to danas, tj. Kako ćemo mi uvjeriti ove mlade da daju svoj glas uskoro u nedjelju 26. svibnja na europskim izborima. Moje prvo pitanje bilo bi profesorici Frajman. Vi imate iskustva već u radu sa mladima, s vašim studentima, jer vodite kolegi makro sustav Europske unije, gdje ste uspjeli ne samo suhoparno recimo predavati o tome, nego motivirati mlade da sami nauče nešto o Europskoj uniji. Kako se to dogodilo, kako je to počelo, zašto? Hvala na pitanju. Dobar dan svima i lijep pozdrav. Znači, ja radim na ekonomskom faksu jedno 15 godina i prije 8 godina sam počela predavati nešto što se zove makrosustav Europske unije. To se tad zvalo institucijski sustav Europske unije. I stala sam pred dvoranu, to je jedna velika dvorana na našem faksu, tamo stane oko 300 studenata je tad bilo u dvorani. I malo sam ja tako počela Europskoj uniji s njima razgovarati i vidjela sam da oni nemaju apsolutno pojma o ničemu. Znači, čak nismo mi članica, nismo, tad još nismo bili članica, jesmo, nismo, što to njima znači. Kao da sam počela razgovarati o anatomiji otprilike tijela. I onda sam shvatila to tako neće ići, da nema svrhe, da inače ne volim da bude sve samo sebi svrha, bar ono što ja predajem. I onda sam smislila projekte koji se zovu Ja građanin EU-a. I taj projekt imao za cilj zapravo natjerati studente da naprave nešto što još nikad prije nisu radili na fakultetu, pa ni u školama, a to je da zapravo oni metodom obrnute učionice pomoću mentorskog zapravo pristupa budu ti koji informiraju druge o onome što bi ja njih naučila.
I oni su naravno bili ono, poludili kad sam ja to rekla, zato što nikad takve projekte prije nisu radili, zato što je to više nego što traže, znatno više nego što traže drugi kolegi, uključuje njihov aktivizam, rad u timovima, znači totalno nešto, kako bi ja rekla, kao iz moje druge perspektive karijere doktorice sreće, nešto izvan zone komfora. Međutim, ta prva godina je, ja sam ih naravno morala motivirati jako puno da oni te projekte naprave i tako dalje, i bila je ideja da, znači, u timu od 5 do 6 osoba, oni se kroz par mjeseci, odnosno kroz 3-4 mjeseca aktiviraju na način da odaberu neku ciljnu skupinu, kao što je, recimo, ne znam, djeca u vrtiću, djeca u osnovnim školama, srednje škole, fakulteti, neke udruge, zajednice ljudi, sportski klubovi, ne znam, šta je još bilo, znači različite, recimo, drugačija udruženja, kao recimo nezaposlene osobe, pa njihovi problemi, zatim u domovi umirljenika, tete na tržnicama, znači stvarno sve moguće skupine ljudi, nije bilo bitno koja, bitno da je nekako homogena i da ih onda informiraju. Bilo je puno, naravno, izazova, jer su trebali ići, primjerice, u škole, trebate se znati s ravnateljem, pokucati uopće tamo nekom strašnom ravnatelju na vrata, pitati šta možete napraviti, da li smijete uopće doći, roditelji moraju dati dozvole i tako dalje. Tako da bilo je jako, jako, jako puno otpora s njihove strane. Ali, kako ja kao profesor vjerujem da nema loših zborova nego loših dirigenata, ja sam samo pokušala dati sve od sebe sa svojim timom da ih motiviram da to završi kako treba. Na kraju je ta prva generacija, mislim, bilo 36-7 timova otprilike, oni su informirali oko 4000 ljudi, ali ne informirali da li letak je otišao, nego zaista imali radionice po sat, 2-3, znači to je bilo vrlo onako konceptualno lijepo smišljeno. I nakon toga sam ih još natjerala, to jest namotivirala, da zapravo to i dobro prezentiraju. Tako da ne stanu samo mi smo bili tu i tu, nego da to nekako slope u neki pametnu prezentaciju ili video. I od tih timova, 3 tima su zapravo napravila čak i video uradak. Jedan dečko se bavio sa montažom, inače videa, baš je radio taj dio, pa su napravili čak i spot, snimili su baš ono spot, jedan dečko u tom timu je svirao, pa su snimili Odu radosti kao himnu Europske unije na gitari, po cijelom su Osijeku išli, uz sve to što su još napravili u nekoliko škola u koje su otišli. I to je bilo stvarno meni frapantno da imaju video uratke koje su mi odnaslali u Brisel. Kasnije smo uspostavili brojne suradnje sa parlamentom, komisijom, vodili često studente u Brisel na putovanja, što je tad bilo nezamislivo. Iduće godine bilo je samo 3 tima koja nemaju video, jer sam ja te videe pokazala kao nešto što je start, jel, pa su automatski digli se kriteriji, da bi, recimo, sad nakon koliko godina već prošlo, naravno svi rade vide, to su već opasne produkcije sada koje se rade, i dalje je sve besplatno. Znači, dalje studenti sve pomoću sponzora rješavaju, a ove godine, s obzirom da su izbori, kao što Lana sad rekla, vrlo brzo, sam ih još dodatno potakla da moraju naći i javne osobe koje će s njima raditi na projektu ili barem nešto snimiti, komunicirati. Tako da hrpetina, znači glumaca, pjevača, voditelja, političara, sve do kojih su mogli doći, ove godine će biti također u timu. Sve skupa, to je oko 15.000 informiranih ljudi u nekoliko godina, čime smo napravili veći posao nego čak neke institucije koje su baš zadužene da informiraju građane u Europskoj uniji. Studenti su sad već to prihvatili kao normalnu stvar, hoće više, osnovali su udrugu i tako. Svašta se zaista dogodilo zbog tog nekog početnog, ajmo reći, impulsa da mladi shvate da moraju nešto napraviti. Jel? I naravno, kad god su izbori, svakih 5 godina, uvijek je ta godina posebna jer se nekako više trude, svi pričaju o tome, u svim je medijima ta tema, tako da još im je lakše raditi projekte zato što su zapravo poduprti sa svih strana. I evo, motivirani, čini mi se, vlastitim djelovanjem. Oni kad vide da mogu nešto napraviti, onda zapravo shvate da je u njima moć. I taj osjećaj bude, oni su svi na kraju jako zahvalni. Znači, ta prva godina je bila ono stvarno puno otpora, ali sam ja drugu godinu već popisala njima otpore na slajd, tako da otpori svi koji se oni mogu sjetiti su pisali. Tako da ne mogu, ne treba mi to što profesorica sebi zamišlja, nemam samo taj kolegi, to mi je dosad, nismo to nikad radili, sve sam to popisala. Tako da nema
imaju šta reći u principu, ja sam već to sve slistala njima šta je otpor i na kraju budu jako zahvalni. I onda me pitaju, recimo u školama srednjim, kad oni odu, oni budu drugačiji, jer mi radimo i Kahoot testove, ne znam, radite vi Kahoot na nastavi, evo, znači Kahoot testove online, svašta, to bude zaista interaktivno i njima to bude drugačije. I nisu im svakodnevni njihovi profesori, nego je netko novi došao i tako dalje. I često škole same traže, a kad ćete vi nam opet doći? Ili ako ste bili u četvrtom A, zašto ne bi išli u B i C i koliko već odjeljenja škola ima? Tako da su samo je tržište, ja bih rekla, zapravo tražilo više aktivnosti, pa su oni čak i kad završe projekt i pitali, a mi smijemo i dalje otići u školu, pa reko idite. I tako već imaju sve spremno. I onda oni kroz to i nauče. I onda super bude i na kolokvijima, na ispitima prolaznost. Kolege koji je stvarno težak, bude po 90% njih koji prođu, što je znači van svakog standarda. Zapravo oni kažu, vi ste nas zeznili, da bi mi drugima pričali, morali smo sami naučiti. Jel? Pa to je baš i to. Ima jedna šala koja kaže, ako ne želiš o nekoj temi nešto više naučiti, napiši o tome knjigu. Znači, onda ćeš sigurno naučiti kad moraš sve istražiti da bi napisao. Tako i ovo. Znači, studenti zapravo su se aktivirali, morali su to se istražiti, složiti, pripremiti, s tim da oni stvarno sve sami rade, od reckanja zvijezdica, igrica, izrade plakata, vi ćete kasnije, pustit ćemo jedan video, znači, stvarno oni sve to sami naprave. I snađu se sa sponzorima, neko poznaje, ne znam, mama, pa idu u vrtić, pa neko, uvijek neko nešto može pripomoć, napraviti, ljudi su općenito vrlo otvoreni za suradnju. Tako da kroz godine evo udruga je nastala, studenti danas i formalno djeluju u tom smislu. Udruga se zove Rudio i zapravo studenti cijele godine sada rade takve aktivnosti i najjače naravno kad je taj kolegi. Tako da može se i mladi su tu naravno shvatili da je u njima moć i da tamo u toj Europskoj uniji ipak nešto ima što je njima bitno i što im jako utječe na živote. To da se vratimo na Europsku uniju. Znači ja EU građanin na početku je bio nekakav i otpor ili nerazumijevanje što to nama znači. Što nama znači biti građanin Europske unije? Što vama znači biti građanka Europske unije koja će glasati evo sada bilo koja ili obje? Pa evo, Europski parlament je napravio jednu fantastičnu stranicu, dakle mi se zove što Europska unija nama pruža tako nešto i zapravo tamo se može sporonaći, mogu se pronaći sve informacije, dakle od toga, od moje šetnje od kuće do škole pa do ne znam nekih većih stvari. Stvarno imam stvarno puno stvari i ono što meni nekako najznačajnije, najbliže zapravo je Erasmus Plus program koji evo sad ću postati studentica uskoro i stvarno mislim da taj program omogućuje puno toga i da ću svakako koristiti njega. Na ekonomiji. Pa ja se slažem s Martinom što se tiče te stranice što Europska unija čini za mene. Mislim da je to kao nešto napravljeno da bi se baš prikazalo ako ne znate što Europska unija čini za vas, evo imate sve tu po rubrikama, po kategorijama sve i isto tako taj Erasmus Plus program. Kad sam tražila fakultete da prijavim sam naravno odlazila na stranicu da vidim kako imaju suradnju sa Erasmusom, zato što mislim da je to jako bitno, odlična prilika u svakom slučaju i jednostavno biti svjestan svega toga što u stvari Europska unija čini, mislim da je to jako bitno. Znači mobilnost je jedan vrlo važan aspekt. Ako i nemaju već uspostavljeno Erasmus suradnju, nije problem uspostaviti je na razini sveučilišta, vrlo je zapravo jednostavno i korisno svima. Možda možemo pogledati sada taj video, ja evo građanin, da vidimo kako su ljudi reagirali i što konkretno su njihovi odgovori, kako se osjećaju. Bok, ja sam Franka, jedna sam od 4 članice tima 27. Bok, ja sam Petra, nalazimo se u Eurocar. Bok, ja sam Nikolina, provozite se s nama kroz ovaj projekt. Bok, ja sam Maja, vežite se, polječemo. Makro sustava Europske unije pod vodstvom profesorice Anite Freiman proveli smo projekt Ja građanin EU-a sa ciljem podizanja svijesti građanima u Europskoj uniji. U
Uspjeli smo obuhvatiti oko 350 ljudi, djecu iz osnovne škole pa sve do starih populacija. Posjetili smo osnovnu školu Retvala gdje smo učenicima 4. razreda održali jednu interaktivnu radionicu o Europskoj uniji. Sa učenicima smo odigrali memory na način da smo pola razreda podijelili fotografije država, a drugoj polovici smo dali papire sa imenima država, te su se oni tako morali pronaći i upariti, što im je bilo vrlo zanimljivo. Osim toga, klinci su nam nacrtali nešto što ih najviše asocira na Europsku uniju, te smo mi te crteže kasnije podijelili u tvrđi. Na kraju radionice zamolili smo ih da nam ispričaju što smo ih uspjeli naučiti o Europskoj uniji, što su oni vrlo rado i napravili. Jel mi znate nabrojati neke države koje su članice Europske unije? Da. Hrvatska, Grčka, Portugal, Francuska, Španjolska, Engleska, Slovenija, Slovačka. Naučili smo i to da se u Europskoj uniji koriste euri. Ja sam naučila ništa. Ja sam se znala. Mogu ja što ste reći? Možeš, reci. Ja sam naučila da u Europskoj uniji ima 28 država. Pozdrav za YouTube. Ja sam građanin Europske unije. Pozdrav timu 27. U kafe baru Trica organizirali smo pub quiz na kojemu su se prijavljeni timovi natjecali u iskazivanju znanja o Europskoj uniji i Europi općenito. Su bila formirana na način da iziskuju puno razmišljanja i timski rad. Za pobjedničke timove osigurali smo i cool nagrade. U sklopu projekta posjetili smo i Poljoprivredni fakultet u Osijeku, gdje smo studentima prezentirali neke prilike koje im se nude dok su još uvijek na fakultetu. Bili smo na predstavljanju projekta Stara pekara, te smo uspjeli vidjeti kako provođenje projekta sufinanciranog iz EU fondova u praksi zaista izgleda. Tamo smo razgovarali sa pročelnicom Linarević koja nam je objasnila što taj projekt znači za mlade. Dio te zgrade će biti hostelski smještaj gdje, kako nam je partner u projektu Hrvatski ferijalni hostelski savez, mi računamo da će nam zapravo najveći broj naših budućih posjetitelja, turista, biti upravo mladi. Također smo razgovarali sa profesoricom Josipom Mijoć s Ekonomskog fakulteta u Osijeku, koja se i sama bavi pisanjem EU projekata. Tijekom studija i nastavnici i profesori mentorski bi se trebalo zapravo u simbiozi sveučilište studenata uključivati u različite projekte. Na Trgu slobode imali smo postavljen štand gdje smo prolaznike kratko anketirali o Europskoj uniji. Neki su sa nama podijelili sva mišljenja treba li uvesti euro kao valutu u Hrvatskoj. Danas svi ljudi već trenutno štede u eurima i možda bi to pojednostavilo te neke transakcije i procese. Pa mislim da bi nam svima bilo jednostavnije prije svega glede putovanja. Ipak smo mi u Uniji, a sad da li će nam biti skuplje, vjerojatno hoće. Posjetili smo 3. gimnaziju u Osijeku gdje smo srednjoškolcima prezentirali mogućnosti koje im nudi Europska unija. Te smo proveli Kahoot upitnik sa najosnovnijim pitanjima Europskoj uniji kako bi zapravo vidjeli koliko učenici znaju osnovne stvari o Europskoj uniji. Pozdrav svima od tima 27! Od 4. osam. Šta se smije? Da prekini! Ne, htjela sam. Ne, dobro. Ne mogu, treba najdi mi neko sam pomog... Ne, gdje da s rukama? Dobro, ćeš to moći izrezat sve. Čekaj. Imamo problema. Razreda održilo. Okej, sam malo, šta smo? Dobro. Sam malo. Da, nemoj, ne znam. Jel to?
Evo vidjeli ste kako to izgleda, znači samo četiri članice, četiri zapravo studentice što su sve napravili, preko 300 i nešto ljudi na puno lokacija. Sve je njihova ideja, sve je njihova realizacija, njihovo snimanje, znači apsolutno su sve... Ode. Nastavak. Reklama, naravno, da. Tako su napravili sve same i stvarno su napravili velike učinke. Nisu svi timovi tako izvrsni, ali većina ih stvarno je vremenom. Tako da kad ovima sa nove generacije baš sad rade te projekte, pokazalo ovo kao početak, onda će oni biti još bolji i tako zapravo iz godine u godinu. A što studenti. Te očekivati od ovih naših? Ovi su super koji već sad znaju ponešto. Imamo i mi filmove, imamo i mi video snimke, to jest one imaju, ali za početak vi ste ambasadorice Europskog parlamenta. Čestitam. Kako se to dogodilo, od kada ste u tom programu, može li, da li nam zajedno ili... Pa evo, Gimnazija Vukovar već 3 godine zapravo provodi taj program škole ambasadora Europskog parlamenta. To je sve započelo, dakle, negdje 2016. u Osijeku je bilo jedno natjecanje. Mislim, ja sam tad bila tek prvi srednje, nisam skroz onako upućena, ali otprilike, dakle, bilo je natjecanje, mi smo pobijedili na tom natjecanju i onda smo ušli u tih 14 škola koji su dobili taj status škole ambasador. I 14 škola u Hrvatskoj? U Hrvatskoj, da. Taj se zapravo program provodi u sklopu cijele Europske unije i sad dok ne završi mandat cijelom ovom parlamentu, pa će onda vjerojatno smisliti nešto novo. Uglavnom, dakle, mi smo imali za početak 8 modula koje smo morali provoditi i dakle to su bile raznih tema. Recimo prvo je bilo povijesti Europske unije, pa malo mobilnosti, te neke vrijednosti koje širi Europska unija i to nam je bila glavna stvar koju moramo provesti. A onda smo mi uz to provodili sve ove druge aktivnosti, snimali videe, išli po drugim školama u gradu, informirali ljude u našoj školi naravno. I evo, svake godine smo ostvarivali odlične rezultate, tako da su nas prozivali kao najboljom školom ambasadora u Hrvatskoj. Nikolina, kako je to tebi, što je to za tebe značilo, koje su dobrobiti koje si dobila kroz sudjelovanje u tom programu? Pa ja nemam toliko iskustva u tom projektu koliko ima Martina. Ja sam tek od 9. mjeseca u tom projektu. Mogu reći da sam dosta naučila, dobila sam dosta prilika, mislim, evo sad smo bili u Briselu i iskusila sam, recimo, radila sam video, po prvi put u životu sam radila neki video i to mi bilo ono, kad je profesorica rekla napravi video povijesti europskih izbora, ja sam onako stala, pa dobro, možda. stvarno, mislim da mi je to dosta koristilo i dosta sam se informirala i sve, tako da mislim da je to jako dobra stvar što su baš takav projekt proveli. Znači li to da projekt sada zapravo završava sa izborima? Da. I onda će, mislim, mi očekujemo nešto novo, nešto još izazovnije. Mislim, dobro, mi ćemo otići iz škole, ali ovi koji ostaju. Čula sam, da učenici gimnazije drugi razredi, na primjer, očekuju sada. Postavili ste visoku ljestvicu, očekivanja su visoka da se ta putovanja nastave. Ne gledam nikog određen. Sada, znači, predstoje nam europski izbori. Vi ste bile u Briselu uoči tih velikih izbora. Kakva je atmosfera? Pa evo, mi smo posjetili institucije, dakle, bili smo u Europskom parlamentu i u Europskoj komisiji. Pa tamo je sve onako, grad je cijeli označen s izborima, sve u tom nekom tonu, pogotovo Europska četvrt. I zapravo sve se da vrti o toj temi, govorili su nam jako puno zapravo o važnosti izlaska, što mi kao mladi ljudi možemo učiniti, tako da svakako da smo dobili još veću motivaciju nego što ju dobijemo ovdje u Vukovaru. Evo, naša u publici je naša, tako reći, gotovo već dopisnica iz Brisela, vaša profesorica Nataša Vinković. Kako je po tvom osjećaju ta atmosfera vis-a-vis izbora u Briselu i je li usporediva na neki način u Hrvatskoj? Imamo li i ovdje taj entuzijazam? Osjetimo li to? Pa prvo bih samo spomenula da smo imali priliku biti u Europskom parlamentu u srijedu kad je bilo sučeljavanje špicom kandidata. Oni su na večer imali sučeljavanje, odnosno debatiranje, mi smo ujutro bili i onda nam je taj proces pripreme bio jako zanimljiv. Prije svega pun grad je policije, vojske, pun parlament je policije sa psima, sve pregledavaju, znači tu već vidimo koja je to važnost.
ne samo u Briselu, nego općenito za cijelu Europsku uniju. A jel se mi možemo s njima usporediti ili ne, to je jako teško odgovoriti. Mi moramo težiti ka tome. I zato postoje ovakvi programi i projekti što rade na ekonomskom faksu i mi škole ambasadore, kojima moramo približiti našim građanima, učenicima i studentima da smo i mi ta Europska unija, da nije ta Europska unija samo Brisel. S tim da ovo što se tiče sigurnosti ali i policije možda nije nešto čemu želimo težiti, a imamo i za to jedan video, ako bude kasnije prilike, kako će izgledati Europska unija s obzirom na izazove s kojima je suočena. Sada, znači, predstoje nam izbori, mnogo je možda još skeptičnih ili neodlučnih, a to je u redu, jel? Vi imate sada 18 godina i možete izaći glasati. Jeste li osjetili među vršnjacima, vašim kolegama, hoće li oni izaći glasati ili je netko rekao ne, nije mi važno ili nešto? Kakav je interes? Pa evo, kad smo zapravo počeli kroz ovu godinu promovirati najviše tu kampanju Ovaj put glasam, mislim, kao vršnjaci naši su gledaju uvijek Europsku uniju kao neku politiku i onda smo mi prvo njima dočarali da zapravo to nije neka politika kao što je to kod nas u Hrvatskoj, da je to nešto puno bolje zapravo i da zapravo oni mogu učiniti nešto po tom pitanju da se dogode promjene. Jer oni svima im se nešto ne sviđa, a niko ne čini nešto da se to promijeni. I onda smo mi njima kroz naše videe, kroz naše edukacije, programe što smo već sve provodili, pokazali da zapravo oni mogu utjecati na to sve, tako da vjerujem da će sad većina njih izaći. Pa mislim da je najteži u stvari posao Europske unije informirati građane o tome. Evo već treći put u zadnje dvije nedelje ponavljam podatak da je nakon referenduma za Brexit u Ujedinjenom Kraljevstvu bio porast pitanja kao na primjer što je Europska unija, ko je u Europskoj uniji, što će se desiti ako mi izađemo iz Europske unije. Znači porast takvih pitanja na Googlu je bio za 215%. To je žalosno, to je ono katastrofa, jer kada sami već, kada građani zemalja članica u Europskoj uniji ne znaju što je u stvari to čega su oni član, mislim da je to jako velik pad i mislim da je najbitnije informirati ljude i evo sad, na primjer, kad smo bili u Europskoj komisiji, saznali smo da je sada ova nedavno što je bilo fotografija prve kao crne rupe, da je tu u stvari Europska unija kao davala svoja sredstva. To nitko ne zna. Mislim, ono, informirajte, širite informacije, napravili smo to, to i to, budite svjesni. Mislim, nije svrha raditi u tajnosti, ono, zato što ljudi ne znaju i onda se dešavaju situacije kao što je Brexit, kao što je da nitko ne zna što je to, kao što je manji postotak glasača i svega toga. Tako da, mislim da informiranje je ključno. Da, naravno. I Europska unija sve daje online, znači to je sve gore dostupno. Ako pogledate stranicu europa.eu kao glavnu krovnu stranicu, pa parlament, komisija, bilo koju drugu instituciju, sve je gore, svako glasanje, svaki video, sve, ali mi to kao građani ne konzumiramo. Onda se događaju ovakve paradoksalne situacije kao što sad ove navele. Znači, jednostavno ljudi nisu zainteresirani. To je meni bio okidat za ove što sam ja radila, prije par godina istraživanje je bilo baš Ipsosa, da preko 50 i nešto to je građana Hrvatske uopće nikad, ali baš nikad nije tražilo niti jednu informaciju oko Europske unije. To je više od pola. U toj situaciji, kogoda je na vlasti, lokalno, gore, nacionalno, nadnacionalno, može raditi šta hoće. Zapravo građane apsolutno to ne zanima. Znači, nemaju uopće ni interes. Ono što su čuli su od roditelja, možda nekih profesora, prijatelja, a na zadnjem su mjestu bile službene stranice Europske unije, bilo da je to Facebook i Instagram. Znači, bilo šta službeno nešto njihovo, društvena mreža, ne znam, Europski dokumentacijski centar, znači neke info točke koje služe tu za građane pored toga besplatno. Znači, to je zapravo taj dio gdje su građani pomalo nezainteresirani generalno, ja bih rekla. Ne samo za možda europske izbore, nego za sve izbore. U nekim državama, članicama, izbori su obvezni. Recimo, u Belgiji se plaća novčana kazna ukoliko na izbore se ne izađe. Pa da uvedemo novčanu kaznu 300 eura, ja mislim da bi radikalno puno više ljudi u našoj državi izašlo na izbore, ili čak i negdje po 1000 eura novčana kazna neke druge države da se imaju kulturu izlaska na izbore općenito. Znači, smatraju da je to njihov dio demokracije. Tako da, a paradoksalno na sve ovo, baš nedavno smo imali
testne istraživanja ove zaklade iz Zagreba Friedrich Ebert Stiftung, gdje su imali mladi u Hrvatskoj istraživanje i mladi najviše vjeruju institucijama u Briselu. Znači, to je taj sraz. I ljudi generalno u Hrvatskoj puno više vjeruju institucijama i političarima iz Brisela nego našim političarima lokalno u smislu države. Znači, puno više im vjerujemo, a ne idemo na izbore. Ali evo, baš je to sad Martina rekla. Znači, politika u Europi, u Briselu je nešto drugo nego u Hrvatskoj, ali mi ćemo glasati ovdje u Hrvatskoj za naše predstavnike u Europskom parlamentu. Gdje se možemo informirati? Kog ćemo to poslati? Pa evo, kada su tek počele izlaziti liste kandidata, Ured za informiranje mladih u Hrvatskoj, dakle za Europskog parlamenta, je objavljivao na svojim stranicama liste, a i nosioci lista na svojim društvenim mrežama naravno promoviraju svoju listu, svoje kandidate, tako da su uglavnom tu, eto, parlament najviše. Mm-hmm. Jeste li vi ovako u publici informirani, oni koji imaju pravo glasa ove godine, ili još neodlučni, ako mogu baciti pitanje u publiku? Puno je kandidata. Da. Ove godine je puno kandidata, odnosno u ovom periodu. Je li to dobro? Jer inače često kod nas u Hrvatskoj naiđemo na, evo ja sam baš jedan zanimljiv članak, nemamo za kog glasati, svi su isti. Je li jesu? Svi su isti. Pa nisu svi isti. Mislim, mi smo 2013. ušli u Europsku uniju u 7. mjesecu i onda su bili zapravo izbori odmah i nismo ni znali, narod zapravo nije ni znao, rijetko koje, možda stvarno šaka ljudi koja se bavi tom temom, kao što sam i sama, smo uopće to pratili i znali. I onda su bili brzo izbori za Europski parlament za tu jednu godinu, jer su sljedeće godine i tako bili regularni izbori. I onda je tu su, evo, rekla bih, ljudi ušli u parlament sa vrlo malo glasa, zato što realno nije ni bila neka izlaznost. I su onako morali. Tako je, da netko je, mogli ste ono vrlo lako, ajmo reći, proći. Onda sljedeće godine, par mjeseci nakon, opet su izbori. Znači, nije puna godina prošla, opet su izbori. Pa su možda ljudi malo bili zbunjeni i sami kandidati se možda nisu kandidirali na vrijeme, nije se to još ni znalo. Ali nakon 5 godina sada, i našeg članstva i svega, i ti su kandidati puno dolazili lokalno, njihov je između ostalog, znači zato ih biti na plenarnim sjednicama i u odborima i lokalno u matičnim državama, naravno provoditi razne aktivnosti, puno su bili na televiziji, u medijima, što kažu učenici na društvenim mrežama, tako da i puno je više interesa poraslo za prijavu, tako da preko 300 je nešto, a zapravo, mislim, te su liste, 20 nešto stranica, ima samo lista ljudi koji su kandidati, jel? Tako da ne čudi taj veći interes, vjerojatno će kroz godine biti sve veći i veći interes. Ipak je to ono, politika, administracija, pa dobre su i plaće u konačnici, funkcija je značajna, tako da nema razloga da ne bude velik broj kandidata. A što smo vidjeli od njihovog doprinosa? Neki od, vi ste surađivali, ja znam da ste vi u sklopu tog programa surađivali, skajpali sa predstavnicima. Što ste vidjeli od njihovog doprinosa u Hrvatskoj konkretno? Evo, kao građani Europske unije, ako se pitamo što ona nama znači, što nam to predstavlja, možete li tu neke primjere navesti, ako ste bili prisutne ili... Pa, evo, ono što mi sad evo pada na pamet, da, skajpali smo sa skoro svim našim zastupnicima u parlamentu i znam da, evo, mislim da je to bilo prošle godine, da je Biljana Borzan izdala natječaj za najdonator, je li tako bilo, i baš evo učenik naš škole je poslao logo i pobjedio na tom natječaju, dakle, to je bilo i znam da je Marijana Petir sa OPG-ovcima jako dobro surađuje i da evo promovira tu poljoprivredu i našu Slavoniju najviše. To mi su mi sad informacije. Je li Nikolini nešto pada na pamet? Ja nisam skajpala sa njima, ali sam bila na jednom građanskom dijalogu gdje je bila gospođa Biljana Borzan i bilo je jako zanimljivo slušati kako se ona bori za jednakost prehrambenih proizvoda u zapadnom dijelu Europe i ovdje, i je on nedavno izglasano, tako da. Eto. Kvalitet je to, znači da nam bude jednaka, da nismo ovo istočno tržište. Možda bi ti nešto htjela? Htjela sam samo da dodati, znači gdje mi osjetimo tu Europsku uniju u našem svakodnevnom životu, pogotovo mlađa populacija, studenti i srednjoškolci, prvenstveno roaming. Znači, mi u svim dijelovima Europske unije razgovaramo i kao da smo u Hrvatskoj, koristimo internet i naravno kvaliteta hrane. I tu već mi vidimo da smo mi isti kao neka razvijena zapadna država, a to građanima puno znači. Mm-hmm. Možda kvaliteta hrane izaziva, a mi to na nekoj drugoj razini da nešto doda. Nedavno je bila i kod vas rasprava o
hrani, prehrani u Europskoj uniji Hrvatskoj. Da, da, zapravo. U vašeg EFOS EU tjedna. Da, da, ti su svi naši studentski napori rezultirali time da ta udruga provodi manifestaciju koja se zove Europski EFOS tjedan već je 5 godina. Ti nam dolaze baš evo parlamentarci, ne skepaju, nego dođu ovaj, kako kad ga, kako koji. Jesu bili, došli su svi. Bili su, da. Bila je Ivana Maletić nekoliko puta, Ruža Tomašić, Borzan je bila, da, i to to. Odlično, sad kad se taberu novi ljudi, treba ih zapravo odmah kontaktirati da se ovaj, nove suradnje ostvare za sljedećih 5 godina. Da, bila je jedna na ovom evo godišnjem evo tjednu, to traje nekoliko dana, baš je bio panel vezan za hranu, zvao se Hranom do zdravlja u Europskoj uniji, gdje smo pozvali zapravo naše predstavnike iz grada, županije, ministarstva, mnogi se nisu ni odazvali zapravo zbog tih neobičnih pitanja. Htjeli smo vidjeti kako se naši mladi zapravo hrane. Europska komisija je raspisala jedan zapravo natječaj, to se vjerojatno čuli, zove se školska shema, i pomoću toga zapravo se daje novac za osnovnim školama kako bi djeca imala mlijeko i voće svaki dan. Jel? I sa programima naravno svoje puno prednosti, to je super, super inicijativa, ali u Hrvatskoj kao i često neke druge stvari, malo je provedba u nekim stvarima zakazala, i recimo frapantno je bilo otkriti da ni država, ni grad, ni nigdje u Hrvatskoj zapravo nema nikakve ovlasti da recimo hranu za srednje škole nekako promovira i da učini zdravije. Zato što srednja škola nije obavezna i kroz to država nije obavezna učiniti ništa za prehranu vas mladih ljudi. A odnosno što jedemo i o hrani znam dosta, pa ne bi sad tu temu načinala, ali u svakom slučaju je važno čime hranimo svoj um, duh i tijelo, tako da je čudno da je to tako prepušteno samo sebi, jel? Da ne kažem na fakultetima također, a već ste izrađene osobe. Tako da bi trebali u srednje škole uvesti, pa čak i možda i u osnovne škole, mislim, neke takve predmete kao što domaćinstvo, da znamo gdje raste jabuka na drvetu ili pod zemljom i da djeca se sto više dođu u taj kontakt s tim. Jel? Nije dovoljno samo da komisija plati jabuku ili krušku, nego da se više informira. Ali evo, ovo je super jedan projekt koji je opet potaknio, vidjela sam neke druge sredine, ravnatelje nekih osnovnih škola, da naprave dodatno neke svoje promjene, suradnju s OPG-ovima i tako dalje. Tako da stvari se mijenjaju. Sigurno da jedan impuls od gore uvijek je bolje nego kad morate sami. Ali ako vi date impuls bottom up, od tako dolje, imate li osjećaj da ste vi na neki način utjecali na možda nešto što su zastupnici onda govorili, prezentirali, ili da možete u budućnosti vi utjecati na politike, javne politike i u Europskoj uniji sa razine Hrvatske? Pa ja mislim da je uvijek jako lijepo vidjeti mlade koji se trude za neko bolje, koji eto i u tu politiku koja je svima tako strana i svima tako strašna i nekako odbojna, da je jako lijepo vidjeti ih kad se tako angažiraju. Mislim da onda to nekako i uljeva nadu i ostalim građanima kao i ljudima na samom vrhu Europske unije. Da, složila bi se s tim, jer svakako kad dođu, recimo eto, kad je bila Ivana Maletić i Ruža Tomašić nekoliko puta, kada vide nas i da zapravo što mi sve to radimo i da kako to sve stižemo, da onda dobiju neku tu motivaciju da rade još i više. Znam da Ivana Maletić nekoliko puta spominjala našu školu na nekim svojim govorima i kako smo motivirani i kako je to zapravo sve lijepo za vidjeti, i da eto činimo tako to. Hoćemo možda pogledati sada vaš video kako vi motivirate vaše mlade da izađu glasati, vaše vršnjake. Škole primijenjene umjetnosti i dizajna, isto tako minuta. Dok će dopom snimanje. Koji taj tip pokrenut? Ulazite za mene! Ko si? Ja sam Toma. Ja ću biti Europski parlament tip. Ozbiljno. Ajmo ti malo glasa, treba malo glasova. Ajmo zapravo glasa za njega. Ja ću biti Europski parlament tip. Di ti ideš?
Idem po glasove. Hoćete glasove za mene? Ma ovo ćemo dušo kako nije. Na mladima ostaje sir. Kakva je naprava? To ti je za dobijenje glasova. Ne imam toga. E! Imaš malo glasova. Imaš malo glasova, da ga. Joj, nemam. A, dobro. Glasite za mene, ili ću vas batiti grad kamenjem. Da! Tako se dobijaju glasom. Šta naj? Evo, ako nema više vaših nekih još komentara završnih ili apela ili iz publike, ja bih privodila ovu kraju. Završna riječ. Završna riječ. Pa svakako evo potičem vas ovdje koji sjedite, koji imate 18 godina da izađete na izbore, jer stvarno vaš glas nešto vrijedi i to će dovesti do nekih promjena koje će biti značajne čak i nama ovdje u Vukovaru. Slažem se. Ja bih rekla za kraj, nema veze koji ima 18, koji nema 18, imat ćete brzo, jel? Nije to sad tako, sljedeći su izbori neki, brzo su svakakvi izbori kod nas, tako da ne samo europski, nego bih vam samo dala savjet, no što uvijek govorim svima, to je da pitate pitanja sami sebe, da ne uzimate stvari zdravo za gotovo ništa u životu, jel? Nego da jednostavno ne budete pasivni promatrači svog života ni u kom segmentu, znači od sviđa zdravlja, od sviđa politike, vašeg posla, odnosa, bilo čega, znači nemojte biti pasivni, to zaista u konačnici rekla Lana u nekom lošem scenariju doista vodi u diktaturu. Ako mi prepustimo našu osobnu moć drugima, onda smo samo jedna, što se kaže, ona ovca u redu za šišanje, ali gdje drugi upravljaju i rade što žele. Tako da u kontekstu ovih izbora i svega druga u vašem životu postavljate si pitanja, sami tražite informacije i budite u konačnici u tom smislu odgovorni za svoj život. Nikolina si podsjetila. Ja bih samo htjela reći onima koji ne vjeruju u Europsku uniju. Nema šta vjerovat, ne vjerovat, to postoji. Samo treba uzeti stvar u svoje ruke i dati se od sebe da se ta uprava koja nikome ne odgovara, da se poboljša. Znači, ovaj put glasamo. Ovaj put glasamo. Nadam se da i vi glasate. Hvala mojim ljubkim panelisticama. Hvala vam na pozornosti i na sudjelovanju i na glasanju te nedjelje.